Lijepan pozdrav u Dnevniku. Na početku vijesti dana. Više od 21 milion maraka za rekonstrukciju magistralnih cesta u Tuzlanskom kantonu. Ono što nam je prezentovano jeste taj spisak projekata ukupne vrijednosti od nekih preko 20 miliona konvertibilnih maraka. Potpisani ugovori o dodjeli novca za realizaciju projekata u 4 lokalne zajednice Tuzlanskog kantona. Ono što je pogotovo važno u ovim sredstvima, to sredstva koja se ne mogu koristiti za plaće, materne troškove i deficit u budžetu, znači sredstva koja moraju biti namijenjena, mora biti u programu javnih investicija. Dani povratka 2022. u Konjević polju okupili više hiljada mladih iz sjeveroistočne Bosne. Nastavljen trend otkazivanja letova sa međunarodnog aerodroma Tuzla, Ruka Spasa je drugi avioprijevoznik. Ono trenutno što imamo, bio je Stockholm, Arlanda, bio je Memmingen i evo imamo Beč koji je 3 puta sedmično. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo odluku o traženju kanadera s posadom iz Republike Hrvatske. Sutra sunčano vrijeme uz malu na oblaku. Sanacija i poboljšanje putne infrastrukture u Tuzlanskom kantonu bila je tema sastanka premijera Tuzlanskog kantona Irfana Halilagića sa rukovodstvom preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine. Istaknuto je da će za projekte u Tuzlanskom kantonu Ceste Federacije ove godine izdvojiti preko 21 milion maraka. Od planiranih projekata najviše se ističe izgradnja trake za spora vozila na dionici Banj Brdo Simin Han, čija je vrijednost preko 2 miliona i 600 hiljada maraka. Naši zahtjevi nisu megalomanski, niti u ovom kratkom periodu očekujemo neke megaprojekte, kaže premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Dodaje da Tuzlanski kanton očekuje rekonstrukciju i sanaciju postojećih dionica. Ono što smo imali priliku vidjeti i čuti jeste da je zaista jedan opšti stav da je Tuzlanski kanton dakle, u jednom nezavidnom položaju i pa možemo i reći na određen način je diskriminisan u smislu onoga što građani i privreda Tuzlanskog kantona izdvajaju kada je u pitanju razni nameti, razni naknade u smislu punjenja budžeta. Premijer Halilagić napominje da bi na nekim od ključnih dionica koje su u vrlo lošem stanju već ove godine trebali početi radovi. Dobili smo određen plan aktivnosti kada su u pitanju ceste federacije i ono što nam je prezentovano jeste taj spisak projekata od nekih 20 ukupne vrijednosti od nekih preko 20 miliona konvertibilnih maraka. Od planiranih projekata iznosima se najviše ističu izgradnja trake za spora vozila na dionici Banj Brdo Simin Han u vrijednosti većoj od 2 miliona i 600 hiljada maraka, sanacija kolovoza na cesti Donja Orahovica Šički Brod u vrijednosti većoj od 1,5 miliona maraka, te sanacija kolovoza na cesti Šički Brod Živinice Vitalj, čija je vrijednost 1,55 miliona maraka. Dakle, postojeće putne dionice koje su u nadležnosti Cesta Federacije da se na adekvatan način tretiraju, saniraju, da se izvrši njihova rekonstrukcija i to je ono što smo tražili i zašto smo dobili obećanje da će biti učinjen dodatni napori i pored činjenice da su zaista procedure javne nabavke, tenderi, dakle, takvi kakvi jesu složeni. Planirana je i rekonstrukcija raskrsnice u Gornjoj Kalesi, poboljšanje sigurnosti prometa u industrijskoj zoni Gradačac, sanacija mosta preko rijeke Suha u Stuparima, sanacija asfalta na cestama Doboj, Donja Orahovica, Živinice 1, Vitalj i Vitalj Olovo, kao i na ulazu u Lukavac i dionici Živinice Husino. Ceste Federacije Bosne i Hercegovine planiraju izgradnju dionice Tuzla-Šički Brod, odnosno dovršetak izgradnje kružnog toka prema Lipnici. Planirana je i rekonstrukcija raskrsnice na cesti M18 u naselju Maline, te rekonstrukcija i dogradnja potputnjaka na magistralnom putu M18 u Živinicama, sanacija mosta preko Ujića rijeke u Kladnju, te mosta na rijeci Drinjači u Gojsalićima. Ugovori o dodjeli sredstava za realizaciju projekata nedovoljno razvijenih, nerazvijenih i izrazito nerazvijenih jedinica lokalne samouprave u Tuzlanskom kantonu potpisani su danas.
Predstavnici kantonalne vlade i opština Teočak, Sapna, Doboj, Istok i Čelić, vlada Tuzlanskog kantona, donijela je odluke o odobravanju predviđenih finansijskih sredstava za implementaciju pojedinačnih projekata za koje je izdvojeno 1.650.000 maraka. Teočak je ranije kandidovao projekat koji se odnosi na izgradnju pijace sa pristupnom saobraćajnicom i parking prostorom u centru općine, koji će koštati više od 460.000 maraka. Načelnik Teočaka Taj Muminović istaknuo je važnost zakona o podršci nedovoljno razvijenim, nerazvijenim i izrazito nerazvijenim jedinicama lokalne samouprave u Tuzlanskom kantonu. Svakako za pozdraviti i sam zakon i visinu sredstava u budžetu koji izdvaja vlada Tuzlanskog kantona i uvijek govorimo dobro bi bilo kad bi drugi nivoji vlasti, prije svega mislim na federaciju, imali jedan ovakav zakon. Za finansiranje projekata u općinama Teočak, Kladanj, Doboj, Istok, Čelić i Sapna izdvojeno je oko 1,4 miliona maraka, a 250.000 maraka rezervisano je za općinu Čelić, budući da će ova lokalna zajednica morati mijenjati prioritet nakon poplava. Ono što je izvjesno je da će biti realizovan projekt gradnje obdaništa, za što je izdvojeno 100.000 maraka. Zbog samih poplava, jedan dio sredstava gdje smo bili projekat uputili, zatražili smo jednu molbu da pokušamo na neki drugi način zatražiti drugi projekat i to u toku. Iskreno se nadam da ćemo u skorije vrijeme i drugi dio finansijskih sredstava u vrijednosti od 250.000 kvartili maraka završiti. Premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić istaknuo je da će građani od projekata koji su odabrani imati velike koristi. Radi se o implementaciji zakona o pomoći manje razvijenim, nerazvijenim, izrazito nerazvijenim općinama na području Tuzlanskog kantona. Dakle, mi smo kao jednu od 18 mjera iz ekspozea predvidjeli povećanje sredstava za 50% u cilju pomoći ovim kategorijama, ovim grupama, općina na našem kantonu. Osim Teočaka i Čelića, u Sapni je za dva projekta, rekonstrukciju putne infrastrukture i izgradnju poslovno-proizvodnog objekta izdvojeno više od 385.000 maraka. Općini Kladen za rekonstrukciju grinog sistema u zgradi općine i rekonstrukciju ulica i puteva na području svih mjesnih zajednica odobreno je više od 246.000 maraka. Za izgradnju sportske dvorane u mjesnoj zajednici Brjesnica Mala u općini Doboj Istok te izgradnju i rekonstrukciju lokalnih puteva u ovoj općini odobreno je nešto više od 200.000 konvertibilnih maraka. Kulturno-vjerska manifestacija Dani povratka 2022. godine u organizaciji Međusa islamske zajednice Kalesija i Bratunac i mreže mladih muftijstva Tuzlanskog održana je u Konjević polju. Ovogodišnja manifestacija je na cjelodnevnim sportskim susretima okupila mlade iz cijelog Tuzlanskog kantona, Posavine i Srednjeg Podrinja. Realizovana je s ciljem pružanja podrške procesu povratka na ovom području. Manifestacija Dani povratka 2022. okupila je Bošnjake u bratunačkom naselju Konjević polje. Cilj je evocirati uspomene na dane povratka svojim domovima Bošnjaka Podrinja, ali i pružanje podrške pred izazovima u kojima se danas nalaze. Značaj ovih manifestacija je nemjerljiv za povratnike, istakao je zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Treba da osjete da ih ima, da se vraćaju, da ih je masa. Dakle, da ima jedna nanovo lijepa energija. Ja sam uvjeren da će ljudi u dijaspori koji su napustili Republiku Srpsku jedno vrijeme živjeti u dvije domovine, u ovoj iz koje potiču i u zemlji koja im je dala utočište, a zatim da će se dobar dio njih vraćati. I upravo ovakve manifestacije, ovakva ljeta kada dijaspora dođe diljem Bosne i Hercegovine, dakle, drže tu energiju i drže to živim, taj jedan entuzijazam, to jednu volju ljudi i namjeru da se vrati, tako da je to jako važno. Kada govorimo o povratku, Konjević polje je oduvijek mjesto našeg susretanja. Jedan od simbola ove zemlje i našeg jedinstva, istakao je muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Upravo jednom ovakvom manifestacijom sa sloganom, sa porukom Dani povratka, želimo istaći koliko je i ovom vremenu važno da snažno pomažemo povratnicima, da budemo uz njih.
prošle su decenije, ne smijemo se umoriti. Povratak je pravo. Pravo onih koji su protjerani iz svojih domova, koji su protjerani iz svog zavičaja. To je neprikosnoveno pravo. Još uvijek nismo dosegnuli to pravo u potpunosti. Na sve nam to valja ukazivati. Osim čuvanja kolektivnog sjećanja, cilj je i okupiti mlade ljude i na taj način im preneti ključne informacije o odbrani naše zemlje. Zbog toga su u okviru manifestacije organizovani i omladinski susreti. Oni su okupili oko 250 mladih ljudi iz Srednjeg Podrinja, Posavine i Tuzlanskog kantona. Potreba naših ljudi da imamo kulturne sadržaje, vjerske sadržaje izvan samih manifestacija kojima se čuva kolektivno sjećanje na zločine koji se čine na određenim područjima ili na genocid koji je izvršen u Srebrenici. Tako da ovu aktivnost ćemo nastaviti u narednom periodu, oplemenjavati je i na neki način uključivati i druge koji su zainteresirani da pomognu ovaj proces. Ovakvim aktivnostima i vlada Tuzlanskog kantona daje podršku i nastavlja biti ruka pomoći ovome području, istakao je premijer kantona Irfan Halilagić. Mislim da je jedna vrsta ovakve manifestacije trebala Podrinju i povratnicima i zaista se radujemo da smo u prilici da budemo dio jedne ovakve atmosfere. Pored onoga što stalno, evo i budžeti i vlada Tuzlanskog kantona, između ostali, naravno i po najviše i federalna vlada, odnosno resorno federalno ministarstvo izdvajaju, kada je pitanje infrastruktura, jedna ovakva manifestacija koja će okupiti u nekom drugačijem duhu, dakle, naše povratnike i evo potreba nas da budemo sa njima na ovakvim događajima, mislim da je jedan veliki plus za sve nas i na određen način vjerovatno bi trebalo i nadamo se da će postati tradicionalna u godinama pred nama. Podsjetimo, prošle godine dani povratka organizovani su u Zvorničkom naselju Divić. Tada su okupili oko 3000 ljudi i ove godine su uspješno realizovani sa jakim porukama o značaju čuvanja jedinstva i važnosti poboljšanja uslova života povratnika Podrinja. Stanje na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla, izazovi s kojima se susreće u radu kao i načini na koje im vlada Tuzlanskog kantona može pomoći, bile su teme današnje posjeti delegacije vlade Tuzlanskog kantona koju je predvodio premijer kantona Irfan Halilagić, VD direktor Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla Denijalu Tulumoviću. Akcenat je stavljen na potrebi obnavljanja opreme i prijemu medicinskog kadra. Posebna pažnja posvećena je neophodnosti zamjene dotrajalog linearnog akceleratora novim uređajem. Ono što nam je najviše u fokusu i o čemu već evo i mjesecima pokušavamo da nađemo izlaz, to je nabavka novog aparata za radioterapiju. A pored toga bilo je govora i o daljoj saradnji, daljim projektima, svem onom kako bi u suštini trebao Univerzitetski klinički centar i vlada Tuzlanskog kantona da sarađuju. Između ostalog bilo je i govora o nekim projektima koje evo možda nije još vrijeme da se najavljuju, ali projektima nabavke i neke druge vrste medicinske opreme i uvođenju nekih novih medicinskih procedura. Kompanija Wizz Air nastavlja otkazivati letove sa međunarodnog aerodroma u Tuzli, što stvara brojne probleme, posebno putnicima koji su karte za otkazane destinacije već kupili. Stvaranjem pozitivne konkurencije sa dolaskom još jedne aviokompanije, nedostatak broja aviolinija bit će nadomješten zimskim redom letenja, čija primjena počinje 1. novembra. Od 10. jula Vizerovi avioni iz Tuzle do kraja ljetne sezone ne lete prema Milanu u Italiji. Tri sedmice u septembru otkazani su i letovi prema Vekšoju u Švedskoj. Također došlo je i do redukcija broja letova za Malmo i Göteborg. Jedan od razloga otkazivanja letova u Wizz Airu predstavlja nedostatak stručne radne snage koju je nakon otpuštanja u pandemiji sada teško nadomjestiti. Situaciju svakako spašava nova suradnja sa aviokompanijom Ryanair. Činjenica da imamo potpisan ugovor s Ryanairom je dobro u ovoj situaciji, zato jer ćemo u zimu 22. na 23. imamo već najavljene tri destinacije. Iskreno očekujemo da će se to eventualno i povećati do samog startanja zimske sezone letenja. Ono trenutno što imamo, bio je Stockholm Arlanda, bio je Memmingen i evo imamo Beč koji je tri puta sedmično planiran
od 1. novembra da saobraća ove godine. Upravo za Beč putnici će moći letjeti za 16 eura, što Ryanair kao niskobudžetnu aviokompaniju svrstava među najekonomičnije u Evropi. Za sve nove poslovne izazove koji ih čekaju, uposlenici Tuzlanskog aerodroma će moći odgovoriti jer trenutno nemaju problema koji se vežu za nedostatak ljudskih ili materijalnih kapaciteta. Mi u ovoj situaciji praktično možemo prihvatiti ovaj aktuelni saobraćaj koji imamo planiran za ljeto 2022. sa Vizerom i ovaj planirani saobraćaj za zimu 2022. na 2023. i sa Vizerom i sa Ryanairom. I za smanjenjem broja letova Vizer iz Tuzle i dalje leti prema 15 destinacija u 5 evropskih država. Dodaju li se tome čarter letovi za Antaliju tokom ljeta, riječ je o 80 aviooperacija sedmično. Kraj juna Tuzlanski aerodrom bilježi sa 190.000 prevezenih putnika, što je znatan porast u odnosu na pandemijsku 2021. ali i dalje 30% manje u odnosu na rekordnu 2019. godinu. Od danas su veće cijene za još 28 vrsta cigareta. Kada je riječ o povećanju cijena cigareta u Bosni i Hercegovini, svi veliki proizvođači u našoj zemlji mogu bilo kada u toku godine izvršiti povećanje maloprodajnih cijena cigareta, s tim da u te cijene moraju biti uključene važeće akcize, odnosno posebni porezi. Saznajemo u Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Maloprodajne cijene za 34 vrste cigareta povećane su krajem juna ove godine, a za 10 vrsta cigareta cijene su porasle početkom jula ove godine. Kako je i najavljeno, od danas cijene su veće za još 28 vrsta cigareta. Kad je u pitanju povećanje maloprodajnih cijena cigareta u Bosni i Hercegovini, važno je za naglasiti da svi veliki proizvođači i distributeri cigareta mogu bilo kada u godini izvršiti povećanje maloprodajnih cijena, s tim da u te nove maloprodajne cijene mora biti uključena važeća akciza i pripadajući PDV. Što se tiče samog povećanja cijena, moramo reći da su te cijene bile veće za 10 do 20 pfeninga po paklici cigareta i to u ovisnosti naravno od svakog proizvođača, odnosno vrste cigareta. Rast akciza, a time i cijena cigareta u legalnoj prodaji u proteklom periodu pogodovao je švercerima duhana i duhanskih prerađevina. Kovačević ističe da pripadnici Uprave za indirektno oporezivanje redovno rade na suzbijanju šverca cigareta, pa su tako za 6 mjeseci ove godine oduzeli duhan i duhanske prerađevine u vrijednosti od 800.000 konvertibilnih maraka. Prošla 2021. godina je bila najuspješnija što se tiče oduzetih cigareta, oko 5,5 miliona maraka je bila vrijednost oduzetih cigareta, a sve skupa je rezultiralo da mi praktično evo u ovoj 2022. godini imamo rast broja izdanih akciznih markica za nešto više od 30%, što znači da praktično idemo u pravcu smanjenja crnog tržišta, što je bio i cilj kako Uprave za indirektno oporezivanje, pa tako i svih ostalih institucija, ali je to izuzetno značajno za sve građane Bosne i Hercegovine, jer ćemo dodatno prikupiti određena sredstva koja će biti usmjerena tamo gdje je to zaista potrebno. Kako ističu iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, u 2022. godini po osnovu prihoda od akciza na duhan i duhanske prerađevine očekuju prihod od 1 milijardu konvertibilnih maraka. U nastavku dnevnika, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo odluku o traženju kanadera s posadom iz Republike Hrvatske. Zabilježeni zastoj i kolone vozila u dva prometna naselja u Tuzli. Sutra sunčano vrijeme uz malu naoblaku. Borba sa višednevnim požarima koji su zahvatili na desetine hektara pod šumom i rastinjem te u pojedinim trenucima ugrožavali i naselja odvija se na području Konjica, Čapljine, Stoca, Čitluka i Neuma. Potvrđeno je u Štabu civilne zaštite i vatrogastva Hercegovačko-neretvanskog kantona. Tokom vikenda i danas nastavljeno je gašenje požara helikopterima oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Konjicu i Čitluku, no čini se da im je potrebna dodatna pomoć. Naime, Konjici i Čitluk su Vijeću ministara Bosne i Hercegovine uputili zahtjev za međunarodnu pomoć u gašenju požara koji je odobren i poslan prema Hrvatskoj. Iz civilne zaštite javljeno je da je u Konjicu kritično na rajonu Boračkog jezera. Požarna linija jednog kraka ušla je u minirano područje. Pomoćnik gradonačelnika Konjica za civilnu zaštitu i vatrogastvo Hussein Hodžić izjavio je da je požar aktivan i dosta blizu naseljenog mjesta.
ovaj požar prema riječima civilne zaštite Konjic neće biti moguće ugasiti bez stalnog ili još dodatnog angažmana oružanih snaga. Podsjetit ću da je iz ovog grada Konjica upućen zahtjev i za međunarodnu pomoć u gašenju požara. Ne znam kakva je sudbina tog zahtjeva i hoće li zapravo netko od susjeda pomoći kad su u pitanju kanaderi. Situacija je, moglo bismo tako kazati, pod kontrolom, ali budući se radi o užasno visokim temperaturama, ali ima i vjetra u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, prosto je nemoguće dakle prognozirati šta se zapravo može dogoditi, jer tamo gdje mislite da je požar ugašen, da ga više nema, on se vrlo lako ponovno razbukti i ponovno dođe do problema. Dakle, u zaključno bi mogli kazati, jedna dosta ozbiljna situacija pred ljudima i u Čapljini i u Čitluku i u Stocu su svakako noći u kojima treba dosta, dosta opreza. Isto je tako i na području grada Konjica, ali želimo vjerovati da će se situacija normalizirati i da će biti bolje. Sušenost terena je jako velika. Ogromno lišće, ogromno iglice od četinarskih šuma strahovito brzo prenose požar i ako niste brzo intervenisali, to požar se toliko proširi da ga više ne možete stići. Zbog ljudskog nemara samo na području Tuzle u posljednjih mjesec dana zabilježeno je 47 požara. Iz profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla apeluju na građane da budu oprezniji, naročito u vrijeme visokih temperatura koje se najavljuju za naredne dvije sedmice. Iz kantonalne uprave civilne zaštite Tuzla kažu da su, ukoliko dođe do većih požara, spremni odgovoriti zadatku. Iako smo već u junu ove godine imali toplotne i vali temperature koje su prelazile 39,5 dijok, požarišta većih razmjera na području grada Tuzla nije bilo, kaže zamjenik komandira profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla Jasmin Habul. Navodi da je u posljednjih nekoliko godina i svijest građana o prevenciji požara na nešto višem nivou. Imali smo nešto manji broj požara, odnosno na statistički, nego na priješnji vakat. Ali opet imamo dosta ti ljudi koji šivi to nesvrtaju na jedan ozbiljan način, i dalje pokušavaju da na brzinu završe nešto spaljivanjem ili upotrebom otvorenog pramena na prostoru, ali kada vidimo da su sad trenutno temperature nenormalno visoke, dovoljna je jedan opušak cigarete da prouzrokuje požar većih razmjera. U posljednjih mjesec dana intervenisali su na 47 lokacija i uspješno ugasili se požare. Šta je prouzrokovalo današnje u par selu za Seočajići nije poznato. Opožareno šumsko područje na vrlo nepristupačnom terenu nije bilo lako zaustaviti. Gdje je nemoguće prići vatrogasnim vozilima, morali smo svu sredstva za gašenje dovlačiti specijalizovanim vozilom i ručno. Na terenu su bile dvije posade s time da smo morali od kuće pozvati određen broj pripadnika jedinice da bi ostali u slučaju neke veće intervencije u gradu. U kantonalnoj upravi civilne zaštite Tuzla kažu da se, kada je prevencija u pitanju, u posljednje vrijeme puno radi. Navode da su, ukoliko bi došlo do požara većih razmjera na području Tuzlanskog kantona, se službe spremne da odgovore zadatku. Možemo garantovati da će sve naše službe, sve naše aktivne službe, profesionalne i dobrovoljne sa teritorija Tuzlanskog kantona i svih gradova maksimalno brzo i efikasno odgovoriti zadatku i da stanovništvo nema potrebe da se brine. Kada se požar dogodi, ne treba oklijevati. Svaka minuta je bitna za poziv onima koji će na najbolji način smiriti vatrenu stihiju. Ako primijeti bilo kakvu vrstu požara, da što prije obavijesti vatrogasnu jedinicu, jedan, dva, tri, da ne pokušavaju samo inicijativno gasiti i doći u situaciju da sami budu ugroženi ili da bude to kasno kad mi već dođemo. Također želim da apelujem na poslovne subjekte da poštuju sve mjere protupožarne zaštite i da radi u skladu sa važećim propisima koji definiraju tu oblast. Za svaku intervenciju, pogotovo kada su požari u pitanju, treba i adekvatna oprema. Uskoro bi uslovi rada vatrogasaca trebali biti na višem nivou. Kantonalna uprava civilne zaštite u saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona raspisala je javni poziv za nabavku opreme iz oblasti zaštite i požara. Planirana je nabavka vozila i specijalizovane opreme za profesionalna i dobrovoljna vatrogasna društva u svih 13 općina i gradova Tuzlanskog kantona.
Uslijed brojnih radova na sanaciji asfaltnog zastora u Tuzli dolazi do velikih gužvi u saobraćaju. Naša ekipa danas je obišla neke od frekventnih raskrsnica na Brčanskoj, Malti i Sjenjaku. Evo što smo zabilježili pored dugih kolona. Evo kako je danas u 13 sati izgledala saobraćajnica na Brčanskoj, Malti. Zbog početka radova na sanaciji ceste na raskrsnicama Brčanska, Malta i Sjenjak, privremena saobraćajna signalizacija reguliše saobraćaj. Semafori ne rade, a vozačima ove temperature dovoljno otežavaju čekanje u kolonama. Vjerujte da je jako teško, pogotovo ujutru. Znači, desno se sam morao čekati više od 40 minuta u ovoj gužbi. Tako i ja sam da sam u žurbi, da i ja žurim, tako da je ovo napravo veliki problem. Ma užas. Ništa više, to je to. Kad ima klima, nije teško. Ovo, pa i sami vidite kako je. Ovo je van pameti. Prvi radni dan imamo. Vozači su nestrpljivi, žure, a gužve su ogromne. Da će ovakvo stanje na saobraćajnicama biti u narednim danima, najavili su ranije u službi za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzle. Takav režim će biti na snazi do okončanja radova u dijelu ulice 15. maj i 1. Tuzlanske brigade. Završetak radova očekuje se do kraja sedmice. Najveće gužve su u jutarnjim i poslijepodnevnim satima. Saobraćaj trenutno reguliše policija. Toliko u Dnevniku 2. Hvala na pažnji i ugodno večer uz naš program, uz preporuku da ostanete i uz sportske minute Dnevnika.